10 cm snijega i brojni problemi. Tako bi se u Banja Luci moglo opisati treće jutro 2017. godine. Slabo očišćene ulice i problemi u saobraćaju kod građana su izazvali nezadovoljstvo. Prvi snijeg je već pao, jeste zadovoljni kako su ovaj put očišćene ulice? Trenutno nisam. I nije baš nešto jesto ovdje, ako mislite za čistoću, ali ne mogu. Ne mogu praznicu, onda su on prorijedili te radnike iz čistoće, dobro da ikako očisti. Pa ovo što sam sad video jest. A sad malo je snijega, pa ne može se ni ocijeniti da li je to baš stvar čišćenja, sem trotoara koji su ovdje dole očišćeni. Zimske službe rade u punom kapacitetu, a svi putni pravci su prohodni, tvrde nadležni. Ono što možda izaziva nedoumice kod građana je činjenica da su putevi shodno pravilniku o zimskoj službi podijeljeni u tri prioriteta, tako da jednostavno nije moguće da se zimska služba nađe u svakom trenutku i na svakom mjestu. Putevi prioriteta su oni glavni koridori po kojima se odvija javni linijski prijevoz putnika i oni moraju praktično biti čisti odmah, ne smije se dozvoliti obustava saobraćaja. Bili pokrivač sa kojim se probudila Banja Luka, ali i čitav sjever Republike Srpske, a koji još pada na istoku, stvorio je brojne probleme u saobraćaju. Zato iz Automoto Saveza apeluju na vozače ne voziti bez zimske opreme. Vozačima savjetujemo da vožnju prilagode uslovima i stanju na putu i da na put ne kreću bez zimske opreme, jer zaista ovi su vremenski uslovi takvi kakvi jesu. 3. januar je, prema tome, maksimalan oprez pri vožnji i obavezna upotreba zimske opreme. Nove padavine, ali u znatno manjem intenzitetu, možemo očekivati već u četvrtak, tvrde meteorolozi. Ipak kažu, prava zima dolazi za Božić. Hladan vazduh se iz Sibira premešta ka našem regionu i naglo spušta temperaturu, pogotovo će biti hladni noći i jutra. Doći će do razvedravanja, tako da bi mogli tu temperaturu od minus 20 da očekujemo za Božić, dakle 7. ujutru uveče i najvjerojatnije 8. ujutru. Januar bi prema najavama mogao biti pravi zimski mjesec, kažu meteorolozi. Nakon oštre zime na početku mjeseca blago otopljenje očekuje nas nakon 9. a onda već od 15. januara novo zahlađenje. Svi magistralni i regionalni putevi na području Sarajevsko-Romanijske regije su prohodni, a saobraćaj se odvija bez posebnih zastoja i ograničenja. Više detalje donose kolege iz Istočnog Sarajeva, gdje nas očekuje Sanja Vučinić. Službe komunalnog preduzeća Rad i Romanija putevi jutros od 4 sata su na terenu i održavaju ulice kako u gradu, tako i na prelazima. Oprema kojom raspolažu je, kažu, zadovoljavajuća. Apelujemo na vozače da voze oprezno i da drže odstojanje između vozila. Na svim dionicama su zastupljena vozila koja čiste i pospaju abrazivni materijal. Romanija putevi ima dovoljno voznih sredstava predviđenih planom održavanju puteva, kao i dovoljno abrazivnog materijala. Znači, stanje na putevima je dobro. Preporučujemo vozačima opreznu vožnju, jer kolovoz je ipak zbog malo zaostalog snijega, zbog mokrog kolovoza koji zavije, tako da pogotovo na prevojima da se uvjere da li bez lanaca, pogotovo kamioni, da li da idu bez lanaca ili sa lancima, ali znači dok se stabilizuje situacija, oprezno. Građani Istočnog Sarajeva uglavnom se ne žale na prohodnost ulica. Zadovoljan sam kako je vrijeme, kako je pao snijeg, zadovoljan sam. Dobro je, dobro, čiste, evo i na terenu su. Dva utra rade čiste. Samo imaju staze kud idu točkovi od kola, a uopšte cesta nije očišćena. U centralnim planinskim dijelovima u narednim danima očekuju se obilnije padavine. Na Jahorini visina snježnog pokrivača trenutno je 30 cm. Podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme za motorna vozila zakonski obavezno. Toliko iz Istočnog Sarajeva.